Ruski hakeri su sredinom avgusta napali američki finansijski sistem i ukrali podatke iz američke banke JP Morgan Chase & Co. Postoji mogućnost da su napadi hakera na američke banke odmazda za sankcije Rusiji, rekli su Bloombergu neimenovani izvori iz FBI koji trenutno istražuju incident. Hakerski napad je rezultirao gubitkom gigabajta osjetljivih podataka. Vlasti istražuju da li su nedavni napadi hakera na velike evropske banke u kojima je korišćena slična ranjivost povezani sa ovim napadom. Hakeri su koristili ranije nepoznatu ranjivost u web sajtovima banaka. Stručnjaci kažu da ovakav napad prevazilazi mogućnost običnih kriminalaca. Detalje možete pročitati na interfes.tv.